Radost Bajrama razlila se i područjem Međlisa islamske zajednice Gračanica. Od sabah namaza džamije prepune vjernika, posebno mladi. A običaj je u Gračanici klanjati Bajram namaz, pa iz džamije nakratko na čaršiju. Na čaršiji kahu popiti, čuti gračaničkog telala, darivati ga, pa radost Bajrama prvo u svoju kuću unijeti. Drugog i trećeg dana Bajrama u Gračanici će biti niz bajramskih aktivnosti. Djecu sa posebnim potrebama obradovati će bajramskim paketima Udruženje roditelja i prijatelja djece sa posebnim potrebama Mozaik. Ansambl Etno Art u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra priprema koncert duhovne muzike, a šahovski klub organizuje tradicionalni, brzopotezni šahovski turnir.